Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik na programu radiotelevizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku, vesti dana. Žena iz Novog Pazara poginula u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros na Ibarskoj magistrali u blizini Kraljeva, dvojica Novopazaraca teško povređena. Predstavnici gradske uprave, školskih uprava Kraljevo i Novi Pazar, direktori škole i poslodavci razmatrali plan i program upisa đaka u srednje škole za školsku 2018-2019. godinu. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja analizirala projekat u podeli priključne mehanizacije i opreme za 37 poljoprivrednih udruženja. U košarkaškom klubu Stari Ras prioritet rad s mlađim selekcijama. U sredu u većini mesta padaće slaba kiša, na planinama sneg, temperatura u Novom Pazaru do 9 stepeni. Samo odabrane note grade lijepu harmoniju i samo pravi i kvalitetni sastojci daju ljepotu okusa. Muzika i perfeta. Perfettamente. Najveće uspjehe donose nam perfektni počeci. Perfetta pašteta za savršen početak dana. Na Ibarskoj magistrali jutros oko 9 sati došlo je do stravičnog udesa dva putnička automobila u kojima je bilo četvoro ljudi. Jedna ženska osoba sa 42 godine iz Novog Pazara je tom prilikom izgubila život, a dvojica muškaraca takođe iz Novog Pazara nalaze se na intenzivnoj nezi u Kraljevačkoj bolnici Studenica. Osoba koja je upravljala Fordom zadobila je lakše telesne povrede. Policija je obavila uviđaj, zbog čega je saobraćaj prema Kraljevu bio u prekidu nekoliko sati. Na Ibarskoj magistrali u blizini Kraljeva nadomak sela Bare i Lozno jutros oko 9 časova došlo je do stravičnog direktnog sudara dva putnička automobila, u kojima je bilo četvoro ljudi. Jedna ženska osoba sa 42 godine iz Novog Pazara poginula je na mestu. Dva muškarca su teško povređene i nalaze se na intenzivnoj nezi u opštoj bolnici Studenica i lekari se bore za njihove živote. Saznajemo u toj zdravstvenoj instituciji. Vozač automobila Ford koji je učestvovala u udesu lakše je povređen. Prema rečima direktora zdravstvenog centra Studenica u Kraljevu Zorana Mrvića, u tu ustanovu su posle nesreće primljene tri povređene osobe, od kojih jedna žena i dva muškarca. Jedna žena je zadobila lakše povrede, dok je jedan muškarac zadobio prelom butne kosti, a drugi povrede levog dela grudnog koša i povredu glave, kazao je Mrvić. Teška saobraćajna nesreća dogodila se kada je jedno od vozila iz sada nepoznatih razloga prešlo u suprotnu traku i direktno se sudarilo sa drugim automobilom. Naime, sudarili su se Mercedes novopazarskih registracija u kome su bile tri osobe, majka S.S., otac M.S. i sin H.S. iz Novog Pazara, porodice iz novopazarskog naselja Mur i Ford sa niškim tablicama koji su se kretali u suprotnim trakama. S.S. koja je u ovom udesu izgubila život bila je na mestu suvozača. Novopazarska policija uhapsila je u različitim akcijama tri osobe koje se sumnjiče za nasilje u porodici, nedozvoljeno držanje oružja, nasilničko ponašanje i krađu, saopštila je policijska uprava. Uhapšan je EA 35 godina iz Sjenice zbog sumnje da je izvršio krivično delo nasilničko ponašanje. On se tereti da je na vikendici u naselju Dojevića u Novom Pazaru obio vrata, čupao oluke i lomio lampione, kaže se u saopštenju. Uhapšen je i BA 65 godina iz Vučtrina zbog sumnje da je izvršio krivično delo krađa. On se tereti da je u džamiji u mestu Ribariće kod Tutina 67-godišnjem muškarcu ukrao novčanik sa 300 evra, kaže se u saopštenju. Sugrađanin SL 28 godina uhapšen je zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, a zbog nasilja u porodici protiv njega će biti podneta krivična prijava. Srlja se tereti da je 4. februara u porodičnoj kući u Novom Pazaru maltretirao i fizički napao suprugu. Postupajući po prijavi za nasilje, policija je prilikom pretresa porodične kuće kod osumnjičenog pronašla i oduzela jedno automatsko oružje starije proizvodnje, kaže se u policijskom saopštenju. Svoj trojici, po nalogu tužilaca, određen je pritvor do 48 sati.
Sumiranje rezultata u protekloj godini jedna je od tačaka dnevnog reda sastanka Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja, članova Upravnog odbora povrtara i ratara, kao i predstavnika granskih klubova. Ja sam Alma Ademović, a o čemu se još govorilo na ovom sastanku saznajte u nastavku dnevnika. Novopazarske srednje škole u narednoj školskoj godini imaju mesta za 1604 prvaka, a osmi razred u junu će završiti 1572 učenika. Mesta će biti za sve đake, a na sastanku predstavnika Gradske uprave školskih uprava Kraljevo i Novi Pazar, direktora srednjih škole i poslodavaca, dogovoreni su obrazovni profili koji će biti dostupni đacima. Neke škole će dobiti nove profile, ali će oni biti poznati tek nakon odobrenja resornog ministarstva. Novi Pazar je jedan od retkih gradova u Srbiji koji će u narednoj školskoj godini upisati 100 đaka više nego što je to bio slučaj sa proteklom upisnom godinom. U svim školama ima dovoljno mesta, pa roditelji ali i đaci ne moraju da brinu da li će se upisati, rečeno je na sastanku predstavnika Gradske uprave Novi Pazar, školskih uprava Kraljevo i Novi Pazar, direktora srednjih škola i poslodavaca, a u vezi sa planom i programom upisa đaka u srednje škole za školsku 2018-2019. Grad Novi Pazar ulaže velika sredstva jer obrazovanje nam je prioritet. Treba da stvorimo dobre uslove za rad i da obrazovanje podignemo na viši nivo. U izgradnji ovog plana upisa učestvuje grad Novi Pazar, školska uprava, aktiv direktora srednjih škola, onda Privredna komora Srbije i nacionalna služba. Naš cilj je, ako znamo da je grad Novi Pazar grad mladi, da učenicima stvorimo dobre uslove za rad i kvalitetno obrazovanje. Na današnjem sastanku definisat ćemo sva područja rada, obrazovne profile, smerove i brojno stanje po obrazovnim profilima. Školska uprava Kraljevo je do danas obavila niz konsultacija na nivou lokalnih sredina gradova Novog Pazara, Kraljeva, Tutina i zajedno sa Privrednom regionalnom komorom, sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa privrednicima grada Kraljeva uz pomoć kolege Memića, sa privrednicima Novog Pazara, uspeli smo da napravimo i da dođemo do predloga plana upisa za narednu školsku godinu. Poslednjih godina dualno obrazovanje se vraća na velika vrata u Novi Pazar, a poslodavci, pre svega oni iz tekstilne industrije, veoma rado učestvuju u njemu, pa apeluju i roditelje da dobro razmisle koju srednju školu će njihova deca upisati. Ja podvreden apelujem na roditelje da usmeravaju decu na škole sa zanatima. Jednostavno, to je osnovno. Sve, hvala Bogu, sad imamo škole, visoke škole i u našem kraju. Znači, ko bude i talentovan i raspoložen da se usavršava dalje, znači može tu, ali naš je neki predlog i naše mišljenje da, kako i uvijek i kako je u cijelom svijetu, jednostavno uz rad lakše im je da stiču visoka znanja. Na današnjem sastanku dogovoreno je da srednja škola za dizajn dobije još jedan novi profil, a da se očekuje da Ministarstvo prosvete odobri uvođenje još jednog odeljenja u gimnaziji, koje bi nosilo naziv informatičko odeljenje, a sve u skladu sa strategijom razvoja države u pravcu informacionih tehnologija i digitalizacije. Povodom reakcije medija na zahteve Bošnjačkog nacionalnog vijeća da se ustavom reši status Sandžaka kao autonomne pokrajine, odnosno evropske regije, Bošnjačko nacionalno vijeće se oglasilo saopštenjem za javnost u kom osuđuje, kako se kaže, izveštavanje nacionalističkih medija bliskih aktuelnom režimu. Bošnjačko nacionalno vijeće oštro osuđuje izvještavanje srpskih nacionalističkih medija bliskih aktuelnom režimu koji tendenciozno i zlonamjerno stavljaju cijeli bošnjački narod i njegove legitimno izabrane predstavnike u negativan kontekst uz otvorene prijetnje i zastrašivanja. Srpski nacionalistički mediji bliski aktuelnom režimu vode jednu orkestriranu medijsku kampanju usmjerenu protiv legitimnih zahtjeva bošnjačkog naroda i njegovih najviših legitimnih predstavnika. Zlonamjernim spinovanjem i iznošenjem neistina srpski nacionalistički mediji pokušavaju da obmanu cjelokupnu domaću i međunarodnu javnost i razviju negativno raspoloženje protiv Bošnjaka i njegovih legitimnih zahtjeva. Stoji u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća.
Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća sastala se sa zaštitnikom građana koji će, kako se navodi u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća, posredovati kod resornog ministarstva sa ciljem da budu odobreni udžbenici neophodni u nastavi na bosanskom jeziku. Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća su tokom sastanka sa zaštitnikom građana razgovarali o otklanjanju problema u procesu obezbeđivanja svih nedostajućih udžbenika u nastavi na bosanskom jeziku u Sandžaku. Delegaciju su činili potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo, narodni poslanik Bajro Gegić i savjetnik predsjednika Ahmedin Škrijelj. Tokom sastanka je istaknuto da u procesu obezbeđivanja udžbenika u nastavi na bosanskom jeziku pojedini predstavnici srpskih prosvjetnih institucija i tijela bez ikakvog prava osporavaju i onemogućavaju Bošnjake u ostvarivanju ustavom garantovanih prava. Na sastanku je usaglašeno da zaštitnik građana na osnovu svojih ovlašćenja posreduje kako bi Ministarstvo prosvjete odobrilo nedostajuće udžbenike uvažavajući temeljna identitetska pitanja Bošnjaka te kako bi Bošnjaci u punom kapacitetu mogli da ostvare svoje ustavom garantovano pravo na obrazovanje na maternjem bosanskom jeziku. Mi možemo, ja mogu. Moto je ovogodišnjeg obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv raka. Srbija je i ovaj februar dočekala sa crnom statistikom. Kakva je situacija u Novom Pazaru? Pogledajte u nastavku dnevnika. Na Zlataru je održan trening namenjen dobitnicima bespovratnih sredstava u okviru programa projekta podrške razvoju privatnog sektora i jačanju konkurentnosti i inovativnosti malih, mikro i srednjih preduzeća u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji, podržanog od strane američkog USAID-a. Treningu je prisustvovalo 15 preduzetnika iz Prijepolja, Priboja i Nove Varoši, dobitnika grantova u ovom projektu. Cilj projekta je jačanje sektora malih, mikro i srednjih preduzeća i preduzetništva u odabranim regionima širim povezivanjem, odnosno unapređenje njihovog razvoja kroz povećanje prodaje, unapređenje izvoza i kreiranje novih radnih mesta. Kada smo pre 4 godine počeli sa realizacijom ovog projekta, sam cilj uopšte i kada smo uključivali privredne subjekte da uzmu učešće u realizaciji samog projekta, bio je u stvari da povećamo prodaju. Da na neki način pomognemo generisanje prihoda u izabranim sektorima, a to su laka industrija, agrobiznis i tekstilna industrija. Ovim projektom je u dva navrata sa teritorija Prijepolja, Priboja i Nove Varoši podržano 15 privrednih subjekata iz oblasti lake industrije, agrobiznisa i tekstilne industrije, a pojedinačni grantovi iznosili su 7.500 dolara. Korisnici podrške projekta su imali priliku da na ovom treningu steknu znanje o mogućnostima plasiranja svog proizvoda na veće tržište. Oni su nam pomogli kroz veliki vid nefinansijske podrške, kao što su recimo predavanja, istraživanja tržišta, razni upitnici itd., gde smo mi mogli da oslušnemo kako naši kupci šta u stvari žele i kako će to uticati na naše proširenje tržišta i proširenje naše proizvodnje. Na početku su se bavili sa reparacijom nameštaja, kada je to uhvatilo maha, počeli smo proizvodnju nameštaja. Sada subvencije smo dobili od USAID-a preko regionalne razvojne agencije iz Užica, tako da mi je ta pomoć mnogo značila u mom poslu, da mi nisu pomogli sa tim mašinama, mi bi sad i dalje se bavili reparacijom nameštaja i ostali na nivou na kom smo bili prije 5-6 godina. Pored privrednika, korisnika sredstava u projektu, zatim stručnih službi Regionalne razvojne agencije Zlatibor, treningu su prisustvovali i predstavnici Razvojne agencije Srbije, koji su iskazali zadovoljstvom načinom na koji je sve proteklo. Projekat ima dve komponente. Prva je usmerena na postojeća mala, srednja i srednje preduzeće i preduzetnike, a drugi je na početnike i to sa fokusom na žensko i omladinsko preduzetništvo. Organizatori treninga na Zlataru bili su Razvojna agencija Srbije uz podršku Regionalne razvojne agencije Zlatibor. Sa ovom praksom biće nastavljeno i u narednom periodu.
Analiza realizacije pilot projekta koji je omogućila Evropska unija preko Evropskog progresa vezanog za priključnu mehanizaciju i opremu bilo je glavno pitanje današnjeg sastanka koji je održala Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja sa predsednicima udruženja sa područja Novog Pazara, članovima upravnog odbora i istaknutim poljoprivrednicima koji se bave povrtarstvom i voćarstvom, odnosno malinarstvom. Priključnu mehanizaciju i opremu na teritoriji Novog Pazara, Tutina i Sjenice dobilo je 37 poljoprivrednih udruženja. U Novom Pazaru je podeljeno 37 priključaka na 17 ovakvih udruženja. Služba Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja je uradila detaljnu analizu na osnovu zapisnika, odnosno evidencije koju vodi svako udruženje, o tome da li su se pravilno koristile ove mašine u protekloj godini. Predlog stručne komisije koja je ovo pripremila je da formiramo odbore koji za razvoj poljoprivrede u poljoprivrednim centrima, to je Trnava, Lukare, Požega i Deževa, i da tamo obiđemo sva poljoprivredna udruženja, sa poljoprivrednicima razgovaramo kako je uspeo projekat, koliko je koja mašina radila sati. Predsednik Granskog kluba povrtara i ratara grada Novog Pazara, Smajlije Jupović, naglasio je da su na sastanku doneli odluke o pospešivanju povrtarske proizvodnje u ovom kraju. Kako je rekao, trenutno su aktuelni sistemi za navodnjavanje plastenika koji moraju imati određene karakteristike. Taj plastenik mora biti veličine oko 100 metara kvadratnih, da su kapaciteti vode dovoljni i dostupni, da je plastenik ovaj urađen malo kvalitetno, a ne baš od svakakvog materijala. I osim toga, mi ćemo uraditi sve na formiranju tog sistema za navodnjavanje. Vukomir Senović ispred kluba voćara Međuopštinske unije govorio je o sistemu kap po kap kada je proizvodnja malina u pitanju. Planirano da se podeli 90 tih sistema iz budžetskih sredstava grada Novog Pazara, a to su poljoprivredni proizvođači koji su u ovaj projekat 2015. godine na osnovu donacije otike i sopstvenim ulaganjem 2016. godine u formiranju novih zasada malina. Predsjednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Ismet Sajtarić je na kraju sastanka istakao da svi predsjednici poljoprivrednih udruženja moraju izmiriti dugovanja za 2017. godinu. Kako je rekao, potrebno je rešenje o registraciji svog gazdinstva i ličnu kartu odneti u agenciju HANA radi plaćanja tog duga. U Novom Pazaru i Tutinu evidentirano je 30 obolelih od malih boginja. S obzirom da je ocenjeno da je epidemiološka situacija, kao i u celoj Srbiji, nestabilna, juče je tim povodom zasedao Gradski savet za zdravlje, a to je tema i večerašnjeg odgovora. Emisija je na programu od 21.30, a u dnevniku kratak insert. Najveći deo imamo obolelih između 20 i 25 godina. Ovo nije neki alarmantan podatak kada pogledamo da imamo 31 obolelu osobu, ali moramo uzeti malo sa rezervom iz razloga što veliki broj ljudi se ne prijavljuje. Ima jedan veliki broj dece koji se leči kući pa se ne prijavljuje svom izabranom lekaru. Jer znamo da je ovde ta zdravstvena posvećenost stanovništva nije na zavidnom nivou. Ali ako pogledamo druge gradove, recimo ako pogledamo Kraljevo koje ima negde preko 160 prijava obolelih, ako pogledamo Republiku Srbiju gde je to negde oko 1350, pa sa današnjim danom gde je to i oko 1400 obolelih. Nismo u lošoj situaciji, a nismo u lošoj situaciji iz razloga što je ovo jedno stanje koje smo mi predvideli. Nama fali samo još 5-8% i da smo u onom optimalnom zaštićenom broju. Tako da se nadam sad sa ovom provjerom vakcinalnog statusa i svijest roditelja koja treba da dovede da oni koji nisu još vakcinisali dete da to urade, da ćemo postići taj broj i da će većina stanovništva biti zaštićena. Naravno, kažem, svi odrasli treba da provere taj status, zato što posebno oni koji rade s ovim grupama,
Znači, vaspitačice, učiteljice, medicinske sestre koje radi u vrtićima i zdravstveni radnici svi. Znači, evo, vidite u celoj Srbiji, pa i kod nas ima slučajeva da su zdravstveni radnici, lekari i medicinske sestre već obolele, a verovatno njihov vakcinalni status nije bio ili poznat ili nisu bi znati da posle, posebno 90. godina, da praktično nije stanovništvo se odazivalo na vakcinacije i sad mi ne znamo ko je sve vakcinisan, nije, zato ova provera ima i svoj cilj. U Srbiji svake godine od raka oboli oko 36.000 ljudi, a premine oko 20.000. U ovom trenutku oko 22 miliona ljudi u svetu živi sa njim. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru, broj obolelih od ove maligne bolesti je u porastu. Ove godine završava se trogodišnja kampanja obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv raka pod sloganom Mi možemo, ja mogu, kojem se podsjeća da pojedinac i zajednica mogu da doprinesu smanjenju globalnog tereta rakom. Svake godine se ta dijagnoza postavi kod 11 miliona ljudi, a maligne bolesti godišnje usmrte 7 miliona ljudi. Stručnjaci govore da se 30 do 50% oboljelih može smanjiti brigom o zdravlju. I u Novom Pazaru broj oboljelih od raka je u porastu. U 2016. godini 156 je umrlo od ove bolestine na teritoriji Novog Pazara i Tutina, a u toku 2017. se taj broj povećao i iznosio je 173. Znači, kako i u svijetu, tako i kod nas se taj broj uvećava. I to je cilj ove kampanje, ovog dana, ovog meseca i cijele godine. Znači, cijela godina je prožeta obeležavanjem kako karcinoma dojke, grlića, materice, zatim i prostata. Kod muškaraca je to karcinom prostate, a u Pazaru takođe. Pokušavamo da konstantno, jednim kontinuiranim naporima i veštinama stalno napominjemo koliko je važno da se zdravo hrane, da izbacuju loše navike, da idu i posećuju svoje lekare. Muškarci u našoj sredini najviše oboljevaju i umiru od raka pluća, debelog crijeva i prostate. Kod žena maligni proces je najčešće lokalizovan na dojci, debelom crijevu, plućima i grliću materice. Prema riječima stručnjaka, zdrav stil života i redovni odlasci kod ljekara u smislu prevencije i kontrole u velikoj mjeri mogu smanjiti, ako ne ispriječiti ovako crnu sliku. A pri tome ne treba gubiti iz vida da je čak 90% slučajeva karcinom izlječiv, ukoliko je otkriven u ranoj fazi. A promjena vremena doprinela je da se poveća broj pacijenata i sa virusnim infekcijama, posebno onih sa disanjim problemima koji se javljaju lekarima u domu zdravlja. Trenutni vremenski uslovi ne pogoduju ni građanima sa hroničnim bolestima koji lekarsku pomoć traže uglavnom u večernjim satima na hitnoj službi. Respiratorne infekcije, stomačne tegobe, zdravstveni su problemi zbog kojih se pacijenti javljaju lekarima posljednjih nekoliko dana. Načelnica službe za opštu medicinu doktorka Nataša Mijailović kaže da su ovih dana gužve na hodnicima doma zdravlja, jer je promjena vremena uticala na pad imuniteta kod ljudi. Mi ovih dana zaista imamo dosta pacijenata koji se žale na veoma visoku temperaturu, žale se na bolove u mišićima, u kostima, na opštu malaksalost, na kašalj, na glavobolju, žale se na mučninu. Zaista ovde imamo i ovih stomačnih virusnih infekcija koje su u prethodnom periodu bile više izražene. Sada su u opadanju, više dominiraju respiratorne infekcije, ali imamo i pacijenata sa stomačnim virusnim infekcijama. Doktorka Mijailović ističe da se tala sezonskog gripa tek očekuje. Očekujemo neku epidemiju što se tiče gripa, koja obično bude kraj januara, februar, ne znamo da li će ove godine biti, ali nekako se spremamo za to. Tako da opet mogu da kažem da oni pacijenti koji se nisu vakcinisali mogu da dođu, mi još uvek imamo vakcine, ali negde je pravo vreme bilo za vakcinaciju u oktobru mesecu. Ali i sada još uvek imamo, ali je potrebno neko vreme da se stvori imunitet za te infekcije. Gužve su i na Novopazarskoj hitnoj službi, uglavnom tokom večeri. Ovoj zdravstvenoj instituciji se javljaju hronični pacijenti, ali i oni zbog virusnih infekcija. Tokom jednog dana lekari službe za pružanje hitne medicinske pomoći pregledaju oko 200 pacijenata.
dnevniku Vreme za sport. Po završetku jesenjeg dela šampionata u drugoj fudbalskoj ligi Srbije, bilo je neizvesno da li će se fudbaleri Novog Pazara uopšte takmičiti u prolećnom delu. Nedavno je postalo izvesno da hoće, klub je dobio i novo rukovodstvo, predsednika i 15-člani upravni odbor. Krajem prošle sedmice intenzivne su bile priče o mogućem ulasku stranog ulagača i budućeg finansijera Roberta Nave. O svemu ovome pričamo sa članom upravnog odbora, kolegom Fehimom Karišikom. Feša, dobro reči, dobrodošli u Dnevnik. Evo, Miljane, zahvaljujem se na pozivu da gostujem u Dnevniku radio televizije Novi Pazar. I sigurno da su sve ovo vruće teme koje interesuje sve ljubitelje fudbala u Novom Pazaru. Novi Pazar je ipak opstao, to je ono što je najbitnije. Takmičiće se, u jednom momentu je bilo neizvesno s kakvim snagama. Već od danas je prilično izvesno da će to biti ekipa koja po snazi praktično i da neće zaostajati za onom koja se takmičila u jesenjem delu prvenstva. Pa evo, ona prva skupština koja je bila, ona redovna, praktično je pokazala da je klub bio u katastrofalnoj situaciji. Prosto i gradonačelnik Novog Pazara i svi ljudi iz kluba nekako su rekli da klub sada jednostavno nude nekome od ti ljudi koji su zainteresovani. Međutim, šta se dešavalo među vremenu, tu su dolazili razni spasioci, ali po znacima navoda naravno, koji su praktično ispostavilo se samo hteli da ukradu što više vremena i ne mogu i smatrati da su to bili prijatelji fudbalskog kluba Novi Pazar, jer su praktično hteli da fudbalski klub dovedu u jednu poziciju kada je situacija takva da više nema vremena ni da se reaguje. Međutim, formiranjem vanrednog, da tako kažem, upravnog odbora, mi smo ga nazvali krizni štab, upravo ja se i ne sećam da sam nekad bio na neku zelenu granu, nego uvijek sam u nekim kriznim štabovima i vadim ugljevlje, ono što kažu kestenje iz vatre, ali našli su se ljudi i doneli smo odluku da u godini kada klub slavi ili treba da proslavi 90. postojanja, da bi bilo ravno samoubistvu ugasiti ga. I zbog armije mladih fudbalera i naravno zbog tradicije, zbog svega onoga što nam je taj fudbalski klub donio. I onda smo rešili, to su sve, da kažem, u tom upravnom ili kriznom štabu, fudbalski entuzijasti, ljudi koji su zadužili i fudbal i jednostavno fudbal nose u srcu. I došli smo nekako da probamo da napravimo taj težak posao, da sa dna podignemo klub, da ga nekako postavimo na noge koliko toliko ili koliko je moguće u ovoj situaciji. I na neki način mogu da kažem da smo za 12 dana koliko smo formirali taj krizni štab već uradili mnogo pravih stvari za koje je bilo vrijeme možda prije 6, 7 ili 10 godina jer su se tamo samo gomilali problemi i kad vi dođete u situaciju da jednostavno samo rešavate probleme, ništa drugo ne postoji, samo su problemi gore. I bili smo u situaciji da niko zapravo nema nikakvo rešenje, niti bilo šta drugo da nudi. Niko nije čak ni pokušao da u toj situaciji kaže nešto pozitivno. Svi su rekli krize, nema se para, klub treba da se ugasi itd. Međutim, mi smo krenuli drugačije. Mi to sve sad znamo. I onaj prosječni ljubitelj fudbala u Novom Pazaru zna kakva je bila situacija tokom godina koje su za nama i kako su radile uprave i koliko se puta sa tribina čula uprava napolje. Ali nema 200.000 uprava u Novom Pazaru. Mi smo grad 125.000 stanovnika i malo je ljudi koji će biti hrabri da uđu u klub koji je na dnu. Ne kažem ja da smo mi hrabri, ali imamo tu veliku želju i naravno šteta je, zapravo to bi bila katastrofa da se ugasi jedan fudbalski klub i mi smo došli tamo, suočili se sa problemima, ljudima realno rekli šta mogu da očekuju, jer neki pre su nudili fudbalerima i davali neka lažna obećanja, neke cifre koje se pominju od toga da vam se u glavi zavrti. Igrali su se tuđim novcem, dakle novcem građana Novog Pazara i mi jednostavno nismo mogli to da dozvolimo. Mi smo to prvo ukinuli u startu i rekli taj ko je vama to obećavao, on neka vam to daje. Klub realno može da vam ponudi to, to i to. I doneta je odluka, dakle upravni odbor je doneo odluku da svi fudbaleri koji imaju ugovore sa fudbalskim klubom Novi Pazar, niko neće dobiti ispisnice, niti dokumenta, niti bilo šta drugo, bez naravno obeštećenja i tako dalje. I to je bilo moguće, ali samo uz obeštećenje da oni plate klubu, da bi dobili dokumenta, da bi mi u ovom situaciji ostali bez igrača koji su nam preko potrebni. I naravno, ušlo se u te razgovore sa svakim fudbalerom, ponuđenim realno ono što može klub u ovom trenutku, uz navodno garancije. Gledajući koje tu izgleda da povratna informacija uopšte nije bila loša. Pa daleko od toga i evo koristim sada naravno priliku da se zahvalim svim fudbalerima Novog Pazara, dakle i onima koji su sa strane i domaćim i tako dalje, koji su zaista shvatili trenutak
I zaista su bili fleksibilni i u pregovorima i prihvatili su praktično ono što im se ponudilo, čak su bili zadovoljni. I samo ću reći još jednu malu stvar koja može možda da ilustruje o čemu se tu zapravo radi. Ja sam napravio taj snimak fudbalera Novog Pazara zajedno posle 7 meseci. To valjda govori o tome kakva je bila klima, kakva je bila atmosfera i uopšte šta je vladalo u fudbalskom klubu Novi Pazar do ovih dana kada pokušavamo nekako da postavimo stvari na svoje noge. Naravno, tu ima još mnogo problema. Mi nismo ni blizu u situaciji da to sve rešavamo, ali ako klub postavljate na zdrave temelje, onda će sigurno nešto i biti. I da se kratko osvrnemo na ono što se desilo krajem prošle sedmice, s obzirom da ćemo pripremni period pratiti sigurno u narednih mjesec dana, bit će tu i odigravanje kontrolnih utakmica. Roberto Nava, švajcarski menadžer sa UEFA-inom licencom, bio je zainteresovan, prema navodima, da postane finansijer, možda čak i vlasnik u perspektivi daleko i nekoj fudbalskog kluba Novi Pazar. Međutim, zbog onog procesa UPPR-a koji je počeo, njegov predlog je odbijen. Ostalo je, to jest na kraju saopštenja je ostavljena mogućnost da se pregovori ipak nekako nastavi i da gospodin Nava ipak bude u klubu u budućnosti. Ono što je upravni odbor stavio pred sebe, to je da prema svima se igra pošteno. Iskreno i bez nekakvih zadnjih namera. Svi znaju kakva je situacija u fudbalskom klubu Novi Pazar i tu nije bilo potrebe da mi nešto posebno objašnjamo, krijemo i tako dalje. I mi smo i Navi i njegovom timu, naravno mi smo se obradovali kad se pojavio čovjek koji bi eventualno mogao biti sponsor, vlasnik ili šta već. Međutim, taj proces UPPR-a, dakle, unapred planirani plan, odnosno unapred pripremljeni plan reprograma, on se odnosi na one kojima fudbalski klub već duguje. To je već godinama stvaran dug, on je prilično veliki. I od uspeha tog UPPR-a u stvari zavisi sudbina fudbalskog kluba Novi Pazar. Ne prođe li UPPR, a to znači da 51% onih poverenika ili ljudi kojima fudbalski klub duguje, ne budu pristali da im se isplati polovina od onoga što im je fudbalski klub dužan, UPPR propada i fudbalski klub se gasi i to niko ne može da zaustavi u tom trenutku. Međutim, mi se nadamo da će taj reprogram proći i igrali smo na tu kartu da ako sada Nava i njegov tim uđu u fudbalski klub, to će automatski značiti da UPPR propada. Jer svima će zinuti oči što kažu. Kaže, došao je bogati financijer, e sad mi hoćemo sve. I zbog možda eventualno 50.000 eura, kolika je bila cifra možda do kraja juna, dakle od ovog mjeseca do kraja juna, koliko bi Nava uložio, toliko isto i grad, mi bi rizikovali da izgubimo jednu veliku cifru. I da, naravno, izgubimo klub. I niko nije nama dao za pravo da to uradimo, niti mi to možemo da uradimo. Feša, hvala na gostovanju u Dnevniku. Naravno da ćemo do nastavka proličnog, to je do starta proličnog dela prvenstva još mnogo razgovarati o fudbalu. Puno sreće. Hvala, nama će trebati. Želim da pozdravim sve fudbalere Novog Pazara. Želim samo da kažem još ovo na kraju. Sudbina fudbalskog kluba Novi Pazar zavisi od svih nas, dakle, ljubitelja, navijača, ljudi u upravnim odborima. Mi ćemo biti tu još malo dok se to ne postavi na noge, a onda vidjet ćemo šta će biti. Ali želim sreću fudbalerima i fudbalskom klubu. Mi se pridružujemo, hvala još jednom. A osim košarkaša Novog Pazara koji je u vrhu druge lige i pokušava da izbori plasman u elitnu diviziju, u seniorskoj konkurenciji takmiči se i ekipa ovdašnjeg Starog Grasa. U tom klubu koji trenutno zauzima mesto u sredini tabele u drugoj grupi druge regionalne lige Zapad, navode da je prioritet rad s mlađim selekcijama, a da bi za 2 do 3 godine moglo da se razmišlja o ulasku u viši rang. Košarkaši Starog Rasa poraženi su od Svilajnca, ekipe koja je u dosadašnjem delu prvenstva doživjela samo jedan poraz sa 49-76, po četvrtinama 17-19, 16-21, 12-20 i 4-16. Krajnji rezultat je pomalo previsok, s obzirom da je domaćin u sali osnovne škole Meša Selimović na poluvremenu imao deficit od 7 poena. Naša ekipa je odigrala prvo poluvreme veoma dobro protiv lidera na tabeli. Ekipa Svilajnca je ekipa koja je pravljena da uđe u veći rang u prvu srpsku ligu. Međutim, u drugom poluvremenu smo prikazali veoma lošu partiju na štetu mnogih gledalaca. Osim Uroša Petrovića, boje Starog Rasa brane još neki bivši košarkaši Novog Pazara, poput Omera Lekovića ili Dina Berberištanina, a tu je i jedan veliki jas. U našoj ekipi igra Nemanja Lisijević, inače dugogodišnji internacionalac koji igra u mnogim klubovima, igra u Euroligu, igra i za gradski klub pre 3 godine. Naš klub se bazira
prevashodno na mladim igračima. Pravimo priču na nivou celog grada da igraju deca iz grada i da dobiju neku priliku da se prikažu u što boljem svetlu. Košarkaši Starog Grasa trenutno su tamo gde su i planirali da budu pre početka prvenstva, u sredini tabele, daleko od opasne zone. Plasman u prvu regionalnu ligu Zapad mogao bi da se dogodi. Ja se nadam za prilike za 2-3 godine kada ovi mladi igrači stašu i kad budu zreli da će napadnuti veći rang. Treba da se pohvalimo da mlađe kategorije Starog Grasa čine preko 250 članova, preko 250 dece, što je izuzetno interesantno. Radimo trenutno na tri sale, to su gimnazija, tehnička škola, to je tekstilna i Meša Selimović. Uroš Petrović smatra da košarka u Novom Pazaru ima lepu perspektivu. Zahvaljujući ovih par zadnjih godina i seniorskom timu grada Novog Pazara, koji već igra sada B ligu, a zahvaljujući nama koji smo podigli te mlađe kategorije na malo veći nivo, košarka je u velikoj ekspanziji, ima mnogo talenata, mnogo dece koje su veoma interesantna i nadamo se da ćemo u buduće praviti neke dobre igrače, to je asove. U 15. kolu druge regionalne lige Zapad Grupa 2, košarkaši Starog Grasa gostovaće Ziceru 2014 iz Gruže. U sredu će u većini mesta padati slaba kiša, na planinama sneg. Temperatura u intervalu od 0 do 14 stepeni, u Novom Pazaru do 9. U Srbiji će u sredu u većini predela biti oblačno vreme. Kiša se očekuje u poslepodnevnim i večernjim satima, dok će na planinama biti snega. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, a maksimalna temperatura kretaće se od 8 do 14 stepeni. U Novom Pazaru umereno oblačno sa sunčanim intervalima i maksimalnih 9 stepeni, koliko će biti i u Sjenici i Novoj Varoši gde se očekuje slaba kiša. Najsvežije će biti u Tutinu, gde će kiša padati tokom celog dana, a najviša dnevna temperatura neće preći 5. podeljak. U Priboju i Prijepolju maksimalnih 14 stepeni i smenjivaće se kiša i sunce. U četvrtak oblačno sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. U petak uglavnom suvo, tek ponegde sa slabim padavinama. Za vikend i početkom sljedeće sedmice meteorolozi najavljuju pad temperature i sneg. Iz Elektrodistribucije obaveštavaju korisnike u Sandžačkoj ulici da sutra u intervalu od 8 do 15 sati neće biti struje zbog radova na izradi izmeštenog mesta merenja. Vesti dana i na kraju dnevnika. Žena iz Novog Pazara poginula u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros na Ibarskoj magistrali u blizini Kraljeva. Dvojica Novopazaraca teško povređena. Predstavnici gradske uprave, školskih uprava Kraljevo i Novi Pazar, direktori škole i poslodavci razmatrali plan i program upisa đaka u srednje škole za školsku 2018-2019. godinu. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja analizirala projekat u podeli priključne mehanizacije i opreme za 37 poljoprivrednih udruženja. U košarkaškom klubu Stari Ras prioritet rad s mlađim selekcijama. U sredu u većini mesta padaće slaba kiša, na planinama sneg, temperatura u Novom Pazaru do 9 stepeni. Pratili ste dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Više informacije potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.